Turnir je kvalifikacioni turnir za odlazak na svetsko prvenstvo koje će se letos održati u Alžiru mesecu i mi smo prihvatili da budemo domaćini turnira prvenstveno u cilju afirmacije samog sporta, a i rukometa kao sporta u našoj sredini, pored fudbala, da postoji još neki sport koji ćemo afirmisati u narednom periodu. Prilagodili smo kompletno u uslovima koje zahteva međunarodna organizacija, tako da smo sada spremni za organizaciju i većih takmičenja ovog kalibra što se tiče samog uslova, hale i svih drugih pratećih sadržaja.